أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Slava i zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, stvoritelju svih svjetova. Neka je selam na sve Božje poslanike od Adem alaihissalama do Muhammed alaihissalama, a masu selam našem posljednjem Božjem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovoj časnoj porodici i njegovim ashabima. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da ovaj moj segment iz mog ugla u kojem ću govoriti o Božjem poslaniku Musa alejselamu i narodu Benu Israil, da bude, ako Bog da, razgovjetno i da se okoristite i vi i ja. Draga moja braćo i sestra u islamu, izuzetno mi je drago evo da imam priliku, ako Bog da, inšala, da započnem jedan serijal o Benu Israilčanima ili i o poslanicima, evo u ovom slučaju Musa alejselam. Pa prije nego što krenemo kazivanje o Musa alejselamu, željela bih da ukažem, da se vratimo na Ibrahima alejselama. Kao što znamo, Ibrahim alejselam je imao dvije žene, imao je Hadžeru, imao je Saru. Od Hadžere radijallahu anha imao je sina Ismaila, a od Sare imao je sina Ishaka. I sa ove strane od Hadžere, od Ismaila alejselama, dolaze Arapi i od te loze je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, sa ove druge strane, od Sare radijallahu anha, dolazi Ishak i od Ishaka dolazi njegov sin je Jakub alejselam. Ime Jakub alejselam je imao, pored imena Jakub, imao je isto ime Israil. Tako da i njegov narod ili narod poslije Jakuba alejselama, njegovi sinovi, tako da su dobili ime Benu Israil. Još jednom da znamo, zato što je Jakub alejselam pored imena Jakub imao ime Israil, pa Benu to je ime, to je narod, tako da je se nazvao taj narod ili pored poslije njega Benu Israil. Poznato je da je Jakub alejselam imao 12 sinova, u Bibliji se govori da je imao 13 djece, ali uglavnom imao je 12 sinova, dva mlađa sina Jusufa alejselama i Benjamina imao druge žene, a ostali 10 je imao od prve žene. Poznato nam je i to da su iz ljubomore i zavidnosti, da je ponikla ideja u braći, u njegovoj polubraći, da oni jednostavno ubiju, da ubiju Jusufa alejselama, pošto su bili ljubovorni na ljubav od Jakuba alejselama koji on osjećao prema Jusufa alejselamu, pa znamo da su oni bacili malog dječaka Jusufa alejselama, da su ga bacili u bunar. Naišla je karavana koja je krenula prema Egiptu i oni su uzeli Jusufa alejselama i odnijeli ga, prodali ga poslije u Egiptu, i Allahovom voljom Jusufa alejselam je naravno rastao, izrastao divnog, prekrasnog, prelijepog mladića. Eto da kažemo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad je bio na Miradžu, on je normalno vidio one Božje poslanike i klanjali su zajednički namaz u Jerusalemu, u Mešćidul Aksa, ali i normalno je kada je bio na Mirađu, vidio je Jusufa alejselama, i odatle mi saznajemo, jer u hadisu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, kao Jusufa alejselam je toliko lijep, kao da je data njemu jedna polovica od čitave ljepote što je data, kao da je, imamo jedno cijelo, i onda pola te ljepote je dato samo Jusufu alejselamu, a ostali pola je podijeljeno na sve nas ostale. Onda možemo eto da zamislimo kako se ljepoti radi, a sjećamo se i žene kada su došle iz Zulejhi, kada su ogovarale ženu od vladara gdje je bio Jusuf alejselam, pa kad su one vidjela Jusufa alejselama, one su rekle, ovo nije čovjek, ovo je melek. Jednostavno, to je najveći način ili
kako su one mogle da opišu ljepotu Jusufa Aleyhisselama. Naime, posle izvesnog vremena Jusuf Aleyhisselam, kao što znamo, da je znao da tumači snove i da je on čitav taj Egipat spasio od gladi zbog toga što je znao da protumači san koji je sanjao kralj, vladar toga vremena. I da bi se zahvalio Jusufu Aleyhisselamu, on mu je dao jednu prestižnu, u stvari da on izabere koju hoće poziciju, osim toga da ne može da bude vladar države. Jusuf Aleyhisselam je radio fantastično svoj posao i uglavnom je nakon izvesnog vremena doveo je i svoju braću. Došli su i oni, braći i roditelji, došli su u Egipat. Tako da je Jusuf, kaže kad su tek došli, da je bilo nešto otprilike oko 80-ak osoba. Tako da su tu živjeli, prosperirali, naravno, rađali se, množili se i tako dalje, ali vremenom je, posle izvesnog vremena, nakon što je normalno Jusuf Aleyhisselam preselio, nakon izvesnog vremena, došli su faraoni. Faraon je titula, kao što, na primjer, imamo sada u nekim zemljama, imamo kraljeve, imamo prezidente, imamo premijere i tako dalje. U to vrijeme titula za osobu koja je vladala tom državom je bila faraon. Tako da je specifično bilo za faraona, specijalno ovog koje ćemo govoriti, da je on toliko se uzoholio, da je on toliko umislio se da je on ima tu takvu nekakvu moć, pa da je on neuzubila sebe smatrao da je i Bogom. Međutim, usnio je jedan san, kako kažu, ima različiti verzija oko tog sna, ali jedna verzija se govori da je on usnio da vatra dolazi iz Palestine i da je uništila sve osim kuća, imanja i sinova ili naroda od Benu Israil. Pa je on onda pozvao i on je zatražio te svoje tumače, ne znam, savjetnike, da mu kažu o čemu je se, o kakvom se snu radi, da mu protumače značenje tog sna. Samo da napomenem da je ovaj faraon je bio toliko je bio asija, toliko je bio tiranin, toliko je bio zulumčar, da je on jednostavno Izraelčane koji su, evo kao što sam već rekla, došli na poziv Jusufa Aleyhisselama, braća i otac Jusuf Aleyhisselam, Jakub Aleyhisselam i njegovi ostali sinovi, da se normalno oni širili i tako dalje, razmnožavali, ali poslije je on je jednostavno sve te ljude koji su, kako bi mi rekli, stranci, koji nisu pripadali Egiptu, a u Egiptu su bili kopti u to vrijeme, i dan danas naravno ima kopti, oni su jednostavno, on je u stvari pretvorio ili te ljude oduzeo im je slobodu, oni su morali da rade za njega besplatno, njihovu imovinu, šta god da je htio, kako god da je htio, on je uzimao njihove žene ili djevojke ako su mu se dopadale, ili inače, ako je od Benu Israilčana djevojke, on su uzimali onako kako su oni htjeli. Što znači da su bili apsolutno robovi, da nisu imali ili su potlačeni, sinovi Israilovi ili Benu Israil, oni su bili potlačeni bez ikakvih prava, ovi su se iživljavali nad njima. I u takvom jednom stanju, eto, on je usnio san da jednostavno dolazi vatra iz Bejtul Maqdisa, to je Jerusalem, i da je uništila sve osim kuća i imanja Benu Israilčana. Kada su mu objasnili, onda su njegovi savjetnici, tumači snova, rekli su faraonu da će se roditi jedno dijete, koje će svojom slavom da zamuti da umanji ili uništi ili zasjeni njegovu slavu, i da će mu on jednostavno, da će ga na neki način uništiti. Da bi on to, i kako su mu objasnili, da se to dijete može roditi kao svake druge godine. Tako da je
faraon naredio da se dobro vodi računa i da se prati svaka žena od Benu Israilčana koja je trudna i da se dobro vodi računa šta je rodila. Ako je rodila muško dijete, to je odmah je se trebalo ubiti to dijete. Ako je rodila žensko dijete su ostavljali u životu. U međuvremenu, majka Musa alejhiselama je već bila rodila Haruna alejhiselama prije ovog sna koji je usnio faraon, tako da je on već bio dječak, a imala je još jednu kćerku. U to vrijeme, taman kad je on usnio san, ona je već bila trudna sa Musa alejhiselamom i naravno da je se bojala za živote svoje bebe. Ona je vješto krila tu svoju trudnoću i uspjela je se i poroti da niko nije znao, međutim kako da sakrije dijete, tako da je Allah subhanahu wa ta'ala inspirso majku Musa alejhiselama kada se bude pobojala za život svoj ili život svoga djeteta, da Musa alejhiselama tu svoju bebu koju je rodila, da ona jednostavno njega pusti niz rijeku Nil. I tako je ona radila, ona je se jednostavno pobojala da neće neko otkriti da ona rodila muško dijete, tako da je ona u šta god stavila je to svoje dijete u jednu korpicu i stavila je u rijeku Nil. Iako je ona bila divna majka, divna vjernica, ona je znala, vjerovala u Allaha Dželešanu, ipak je ona rekla da bi smirila to majčinsko srce. Ona je ipak rekla svojoj kćerki, idi molim te, vidi, prati gdje će se zaustaviti ta korpa, da vidi šta će se desiti sa njenim sinom. Tako da je njena kćerka je pratila i vidjela je da je se korpa zaustavila ispred palače od faraona. Faraonova žena koja je inače bila divna žena, ona je vidjela to dijete, a oni nisu imali svog djeteta, ona nije imala svoje dijete. I kad je uzela to dijete Musa alejhiselama onako u svoje naručje, ona je zamolila faraona, molim te, daj da ostavimo ovo dijete, možda će nam ono biti, doneće nam radost, a možemo ga i usvojiti. Faraon naravno nije bio ljubitelj toga, ali kad je vidio da mu je žena sretna, on je rekao u redu, ostavit ćemo. I tako da jednostavno Musa alejhiselam Allahovom voljom je došao u ruke tako divne žene i da se hrani i da bude, da odrasta u najboljem mjestu gdje je moglo da se izabere u to vrijeme i u tom mjestu, znači u palači samog faraona. Međutim, pošto se radi o maloj bebi, treba bebu hraniti, tako da su oni počeli da pozivaju žene koje su mogle da doje, da nahrane Musa alejhiselama, naravno je tad bio beba i Musa alejhiselam nije htio da doji jednu drugu ženu. Uglavnom, došla je kćerka od majke ili sestra Musa alejhiselama i ona je rekla da ona zna jednu ženu koja je jako uredna, koja je jako fina, možda da probaju, možda će Musa alejhiselam htjeti da doji tu ženu. I tako, Allahovom voljom, majka Musa alejhiselama je došla i Musa alejhiselam je odmah počeo da doji svoju majku. Međutim, to je bilo jako, kako bi rekla, sumljivo faraonu, pa on pitao kako da neće ni jednu drugu ženu, a tebe hoće da doji. Ona je samo rekla svako dijete hoće mene da doji zato što je moje mlijeko tako slatko, tako pitko, tako fino. I uglavnom, sad imaju verzije da je ona dolazila tu u njihovu palaču, da je dojila svaki dan. Druga verzija govori da su u stvari njoj donosili Musa alejhiselama, bilo kako bilo, Allah najbolje zna, ali Allah Dželešanu je obećao da će vratiti Musa alejhiselama njegovoj majci i da se ona o njemu brine. I eto, Allahovom voljom, ona je svaki dan mogla da provodi vrijeme sa svojim djetetom. U međuvremenu, naravno, Musa alejhiselam je rastao, izrastao jako, jako lijepog, krupnog, jakog muškarca. I jednog dana omladina kao omladina, naravno, ne može da sjedi i
najvjerovatnije nešto oko podne kad se svi odmarali, on je izašao malo u grada, inače nije bio običaj da on da se udaljava puno od palače. Međutim, kad je došao, vidio je kako jedan Izraelčanin tuče jednog Benu Israilčana. I ovaj je ga pozvao da mu pomogne i Musa alejhiselam je samo udario šakom, evo jednom udario šakom tog vojnika Izraelčana i ovaj je odjednom umro. Jer naravno Musa alejhiselam nije imao namjeru da ga istuče, nego jednostavno da mu kaže ostavi, nemoj da tučeš tako nejakog čovjeka. Ali s obzirom da je Musa alejhiselam bio izuzetno jak čovjek, neki kažu da je imao snagu desetorice drugih jakih muškaraca. Allah najbolje zna. Uglavnom, on ga je udario jednom i ovaj je umro i on je, međutim, niko nije vidio osim tog čovjeka kojem je on pomogao, taj Benu Israilčanin. Tako da je on se vratio ponovo u palaču i sutra opet, otprilike oko tog vremena, ponovo izašao u grad da vidi šta se desilo, šta se priča u gradu, pošto je normalno, on je ubio čovjeka, on je se odmah pokajao, rekao je da je to šejtanski posao, zamolio Allaha Dželšanu da mu oprosti, da to nije bila njegova namjera. Međutim, sutradan kad je došao, ponovo je sada vidio dva Izraelčana kako se tuku i on kad je malo bolje pogledao, vidio je da je taj jedan od njih je isti taj čovjek zbog kojeg je on ubio ovog vojnika Egipćana. I on je onda rekao, pa u tom smislu, šta je s tobom, šta to radiš, onda htio je rastaviti. I onda je ovaj Egipćanin, on je njemu rekao, o Musa, da hoćeš li i mene ubiti kao što si ubio jučer onoga Egipćana. I naravno sada je svako znao da je Musa alejhiselam ubio tog vojnika ili tog čovjeka. Tako u tom, dok su oni to razgovarali, došao je jedan čovjek iz palače koji je inače koji nije vjerovao da je faraon Bog, kako on sebe prozivao, nego je bio dobar vjernik i rekao je, volio je Musa alejhiselama, bio mu je dobar prijatelj, iskren, rekao mu, Musa, bježi, napuštaj grad što prije, evo, dolazi, kako bi mi rekli, policija, dolazi pote, odgovarat ćeš za ubistvo tog čovjeka što si ga ubio juče. Musa alejhiselam naravno nije imao vremena ni da se spremi, jednostavno samo je počeo da trči i da izlađe iz grada i tako je išao kroz pustinju. Kaže da je toliko hodao da jednostavno ta obuća koja je bila na njemu, koju je obukao, koju je nosio, da je jednostavno totalno se poderala. Već kada je stvarno i bio iscrpljen i snagom i nije imao hrane, nije imao vode, onda je zamolio Allaha Dželšanu da ga uputi gdje da ide. Tako nakon izvjesnog vremena došao je u Medjen. U Medjenu je došao mjesto gdje je vidio je da ima na jednom mjestu gdje ima vode i gdje ima dosta stada. Tako da je sjeo ispod jednog drveta, jednog palminog drveta i gledao je kako čobani napajaju svoje stado, a primijetio je dvije djevojke koje su imale isto stado, ali je bilo odmaklo se jednostavno od svih ostali. Pa im je on prišao, osjetio da im treba pomoć i on je prišao i pitao zašto vi ne napajate svoju stoku. One su rekle da je njihov otac star i da one moraju to raditi jer on ne može, a one inače čekaju dok svi ostali čobani napoje svoje stado i onda one zadnje ostanu tu i onda one napoje svoje stado. Naravno, dvije žene, svi ostali muškarci, šta očekiva drugo. I tako da Musa alejhiselam je uzeo njihovo stado, on je napojio normalno muško sa muškom, jel da može, i on je napojio kao što i ostali, kad je došlo njegovo vrijeme, on je napojio i onda je on ponovo sjeo, nije ništa više niti je razgovarao s njima, ni odradio sam dobro i to je jedna fina pouka. Valjao sam vam, odradio, ali to nema ništa, ne trebam sad oko toga priče stvarati.
Tako da su one otišle kući, a umeđu vremenu Musa alejhiselam je ponovo zamolio Allaha dželšanu i pozvao ga, zamolio ga da mu da hranu, odmor, jer je on doista više i gladan i žedan i tako dalje. Dok je on završio svoju dovu, u tom dolazi jedna od kćerki, jedna od tih žena kojima, ili djevojaka kojima je on napojio ovce, i ona mu kaže da je njen babo rekao da on želi da ga pozove na večeru i da mu se zahvali zato što je on pomogao njima da napoje njihovo stado. Tako da je Musa alejhiselam otišao sa tom djevojkom do oca. Kad je došao gore, vidio je da se radi o jednom starijem čovjeku. Ovdje samo želim da napomenem, neki smatraju da se radi o Šuajbu alejhiselamu, Božjem poslaniku. Međutim, Allahu alem, dosta učenjaka smatra da se ne radi o Šuajbu alejhiselamu, Allah najbolje zna, ali u svakom slučaju radilo se o jednom starijem čovjeku koji je bio jako ljubazan, ugostio je Musa alejhiselama, nahranio ga je, i nakon što je Musa alejhiselam ispričao svoju priču, a šta je njegova priča, pa je to upravo tako da je on jednostavno bio kod faraona i da on pripada Benu Israilčanima i da je on bio čovjeka, naravno, nehotice, u tom momentu jedna od tih njegovih kćerki je vjerovatno šapnula ili rekla svome babi da bi bilo dobro da on zaposli tog mladića koji je tako jak i snažan, i da mu da i njima inače treba pomoć, jer on stvarno, otac je slab, ne može više da radi. Na što je čovjek, stari čovjek, rekao Musa alejhiselamu, poslušao je prijedlog svoje čerke, on je njemu rekao: ja bi želio da radiš kod mene 8 godina, ili do, ako ostaneš i 10 godina, to će biti još bolje, i želio bi da se oženi sa jednom od mojih čerki. Na što je Musa alejhiselam normalno pristao, jer pogledajte njegove situacije, on jednostavno bježi, on nema ni kuće, ni prikuće, nema nigdje ništa, i sad odjednom dolazi kod čovjeka koji ima čerke, kome treba pomoć, evo sa odjednom, alhamdulillah, hem dobija ženu, hem dobija posao, hem dobija mjesto gdje će stanovati, alhamdulillah, i zagarantovano 8 godina ili do 10 godina. Musa alejhiselam je normalno radio, ženio se, i nakon ostao je 10 godina. Mada je u dogovoru bilo, mogao je da ostane 8 godina ili 10, i onda na kraju kad su sklapali taj ugovor i dogovor, Musa alejhiselam je rekao: u redu, ja ću ostati bilo koji ili 8 ili 10 godina, i posle toga kao ne dugujem ti ništa, znači naš dogovor će biti ispunjen. Nakon 10 godina u Musa alejhiselamu javila se normalno želja. Javila se želja da se on vrati i da vidi svoju familiju. Tako, nakon 10 godina Musa alejhiselam sa svojom ženom je krenuo prema Egiptu. I ako Bog da, inšallah, to ćemo dalje. Ovo, posle ovoga počinje poslanička misija Musa alejhiselama, pa ćemo to, ako Bog da, nastaviti jednom drugom prilikom. Sad, za sad, assalamu alaikum ve rahmetullah.